Dok je igrao u CDVT-i, navijači su ga voljeli zezati Jordan Sklinčeka. A danas taj isti dečko iz Zagrebove Kuštalnove ulice karijeru gradi u Španjolskoj i nema nimalo sentimenta kada je u pitanju utakmice, rezultat za svoj klub. Te nažalost po CDVT-u baš se ovoga puta našao na suprotnoj strani i s posljednjom sekundom, tricom u svom stilu, odnio pobjedu iz Doma sportova. Nisam bio zadovoljan šutom nikako, morao sam ga ispaliti onako na brzinu, nisam ga dobro ni završio, ali evo, dok ulazi, to je jedino što je bitno. Baš iz razloga što ovom pobjedom njegova Zaragoza sada ima šanse za prolaz dalje u Eurokupu. Nevjerojatno su se pripremili za nas, ne mogu se sjetiti stvarno, igramo svaki tjedan protiv najjačih momčadi u Europi, u Španjolskoj, ali ovakvu obranu i ovako dobro temeljitu pripremu za utakmicu stvarno ono, već dugo nisam vidio, dobro su nas skautirali, imali su odličan plan utakmice. Što se tiče nas samih, borili smo se malo naći svoj ritam, nismo igrali prebrzo kao i obično igramo u jednom puno višem ritmu, oni su to dobro kontrolirali, možda je to posljedica nekog malog umora, pošto smo stvarno u jako, jako teškom tempu utakmica u zadnjih par dana, dosta putujemo, imali smo Kraljev kup iza sebe. Španjolska mu za sada paše, zadovoljan je i odlično odrađuje ugovor koji mu još traje do idućeg ljeta. Naučio sam jezik od prvog dana kad sam došao tamo, osjećao sam se fenomenalno, produžio sam ugovor, stvarno klub je fenomenalan, ljudi me podržavaju, ljudi vjeruju u nas, imamo dobre navijače, uzeo sam profesoricu da naučim španjolski da mi život bude lakše. A da mu bude lakše, Ruda prati sve što se događa u Hrvatskoj, često je u kontaktu sa svojim bivšim suigračima, te ne propušta ni na bilo koji način pogledati utakmice svoja dva bivša kluba. Naravno, pratim, jako mi je drago da je jedno dobro rivalstvo se ovdje stvorilo, mislim da je to dobro za našu košarku. Prepuno dobrih igrača, drago mi je da vidi da kolege iz reprezentacije isto dobro igraju, da Šarić dobro igra. Kaže da je ipak Španjolska liga još uvijek najjača u Europi, a prvih 6-7 klubova su stvarno iznad prosječni. Visoka kvaliteta je košarke, ne bih rekao da je regionalna liga nešto previše iza toga, ovdje ima fenomenalnih klubova, tradicionalni rasadnik igrača koji dalje idu u velike europske klubove, tako da, ali ne bi još uvijek rekao da je na razini Španjolske lige. Kada su u pitanju reprezentativne akcije? Mislim, još je rano za neke baš onako detaljne prognoze, mislim da sa skupinom možemo biti zadovoljni generalno. Kao što ste rekli, Puerto Rico, Argentina i Grčka će biti najveći konkurenti, još zavisi u kojem će sastavu svoje ekipe doći tamo, navodno Filipinci isto dovode neke NBA igrače, tako da mislim da nije vrijeme da se ikoga podcjenjuje i evo, nadam se da ćemo proći taj prvi krug i da ćemo napraviti dobar posao. Jedno škakljivo pitanje, Draper i Smith se približava reprezentaciji, koga bi rađe vidjeli u hrvatskoj repki? Pa oba dvojicu po mogućnosti, mislim, to su fenomenalni igrači, ja ne znam, ta odluka nije na meni, oba dvojica igraju na fenomenalnom nivou. Draper u Madridu radi ogroman posao, a Nolan Smith je ovdje glavni igrač i dirigent igre, tako da koji god od njih dvojice bude, sigurno će puno pomoći reprezentaciji.